I ove godine u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca 12. godinu za redom održat će se Brankovi dani pod sloganom Nikuda bez kuda. Prema rečima organizatora, na manifestaciji će nastupiti Kulturno-umetnička društva iz Inđije, Čačka i Zemuna, a Novobanovčani će kao domaćini ugostiti i članove Srpsko-nemačke zajednice iz Berlina. Ako bude bilo lepo vreme, onda ćemo napraviti defile oko škole, crkve. Početak se planira u 19 časova. Program je dosta bogat, bit će igare iz cijele Srbije, Vojvodina Srbija, Južna Srbija, Zapadna, Istočna, tako da gledamo da to bude dosta šaroliko, da to generalno i za publiku atraktivno. Bazirano je da učestvuju deca svih uzrasta, tako da sam rekao malo pre škola folklora, tako da bit će deca od 4 godine, pa eto tako negde do 25. Zahvaljujući ovoj manifestaciji, folklor je između ostalog postao brend Novih Banovaca, a organizatori su se podsjetili kako je ova manifestacija bila organizovana pre nešto više od decenije. Kad smo počeli da radimo, mislim da su učestvovali samo društva koji se nazivaju Branko Radičević. Znam da su bili gosti iz Rume, gosti iz Sremske Mitrovice, mislim da su bili gosti iz neko društvo iz okoline Beograda koje se isto zove Branko Radičević, tako da ne znam tačno iz kog mesta. Pa se to onda menjalo, znači da ne bude da svake godine budu isti, nego smo širili prijateljstvo i učestvovali su društvo koje nebitan je naziv, bitno je samo druženje. Članovi Novobanovačkog kulturno-umetničkog društva tokom prošle sezone osvajali su značajne nagrade na takmičenjima folklornog stvaralaštva širom Srbije, a imali su priliku da uz pomoć lokalne samouprave i Saveza amatera opštine Stara Pazova obiđu Poljsku i Bugarsku.